Ono što smo novo radili, osim u voćarstvu, poslovanje širimo i u oblasti stočarstva i uvozom prvih 237 ovaca i 20 ovnova iz Francuske, čuvene rase Ile-de-France. Ove godine je zvanično počeo i program ovčarstva u Delta Agraru. Sama farma se nalazi u neposrednoj blizini voćnjaka, to je farma Vražogrnac i ona je u potpunosti adaptirana i zadovoljava najsavremenije standarde ovčarske proizvodnje. Plan nam je da u naredne dve godine imamo više od 10.000 jagnjadi. Mi uvek kažemo da bez velikih investicija i znanja nema izvanrednih rezultata. Zato je Delta Agrar u prvoj polovini ove godine u unapređenje i širenje poslovanja u agraru uložio 10 miliona eura. Velika ulaganja i, kao što sam rekao, znanje i posvećenost naših ljudi na farmama rezultirali su rekordima u različitim oblastima našeg agrara. U svinjarstvu smo postigli rekordno prosečno prašenje od 18,9 živorođenih prasadi po krmači. Poređenja radi, top 25 danskih proizvođača postižu rezultat od prosečno 16,5 prasadi po krmači. A apsolutni šampion, rekorderka je krmača koja je oprasila 34 živorođena praseda na našoj farmi Napredak u Staroj Pazovi. Upravo smo u fazi kada smo završili ovogodišnju žetvu. U ratarstvu smo postigli rekordne prinose ječma od 9,3 tone po hektaru i pšenica od 10,5 tona po hektaru. Očekuje se prema prvim prognozama da će prosječan prinos pšenice u Srbiji ove godine biti niži nego što je bio 2016. Nasupred tome, prosječan prinos u Delta Agraru će biti nešto viši nego 2016. godine. I još jedan izvanredan podatak, u maju smo dostigli apsolutni mesečni rekord u izvozu od 13 miliona eura, dok smo u ukupnom iznosu imali izvoz Delta Agrara prvih 6 meseci ove godine od 45 miliona eura. Vidite ovde na slajdu da smo najviše izvozili u zemlje Evropske unije i Rusije.